Ala Mija. Jo, pa imaš li ti ikog drugog da maltretiraš? Pa ko teba maltretira? Ti me maltretiraš. Ja ne mogu da vjerujem, Maja. Šta? Pa jutro se probudim, kontam ono... Evo ga. Šta evo ga? Pa ono, žena mog života. Uselit ćemo zajedno. A gdje ćemo useliti? Kod tvoje mame i tate? Pa neće oni još dugo.